Odmah na početku 24. redovne sjednice Teslićkog parlamenta, nakon što je prihvaćen zapisnik sa ranije vanredne sjednice, na kojoj se razmatralo o fizičkom napadu na poslanika u parlamentu BiH Dragana Bogdanića, po kojim su pojedini odbornici indirektno povezali načelnika opštine Milana Miličevića sa napadom na Bogdanića, te ocijenili da je Miličević terorista, kriminalac i ko zna šta u negativnom kontekstu, Miličević je rekao da će se zalagati da se kroz izmjene izbornog zakona uvede psihološko testiranje za izabrane političke predstavnike i funkcionere, naglasivši da bi Republika Srpska pa i lokalni parlament u Tesliću na takav način bili zaštićeni od psihopata. Te psihopate i taj psihopata u liku Srđana Kljerčana, nažalost nije jedin, ima ih mnogo, me je optužio zajedno s još nekim ljudima da sam činio neka monstruozna djela i nije nikakav problem da taj psihopata ode i na psihološko testiranje, ali svakako da prođe istragu povodom svih tih slučajeva i svih tih optužbi koje mi je iznio. I spreman sam da za to apsolutno odgovaram, učestvujem u tom sporu i zaista da se ta stvar izvede na čistac. Samo sam postavljao par pitanja na prošloj skupštini. Da li je istina, znači da li učestvovao na Dragana Bogdanića i sve druge stvari, kao i tako krivična djela koja se vodi u opštini, već imaju u tužilaštvu. Ne vidim ništa sporno, šta je problem toga. Nakon što je usvojen dnevni red, sve je krenulo po staroj praksi. Iako izuzetno detaljno iskazan, izvještaj o izvršenju budžeta za prošlu godinu skupštinska većina nije prihvatila. Međutim, razmatrajući prijedlog budžeta za tekuću godinu, nakon trećeg stavljanja na dnevni red, istina uz nekoliko amandmana, usvojen je jednoglasno. Budžetski okvir projektovan je u iznosu od 18 milijuna i 350 hiljada konvertibilnih maraka, što je za 1 milijun i 350 hiljada maraka više u odnosu na prošlu godinu. Prema usvojenom dokumentu, oko 300 hiljada maraka izdvojit će se za saniranje posljedica nedavnih poplava, posebno putne infrastrukture, pri čemu se očekuje značajna pomoć Vlade Republike Srpske, jer je već sada šteta procijenjena na više od 3 milijuna konvertibilnih maraka. Usvojenim budžetom uvećana su sredstva za posticaje u poljoprivredi, tako da poljoprivrednici u skladu sa pravilnikom mogu računati na 300 hiljada maraka, a na uvećana sredstva mogu računati i pripadnici boračke populacije. Iako je budžet na iznenađenje nakon pola godine usvojen jednoglasno, polarizacija na relaciji načelnik opštine i skupštinska većina i dalje je ostala očigledna. I dalje postoje određeni politički različiti kolosijeci na relaciji izvršna vlast opštine Teslić i skupštinska većina, ali evo kažem, ovo je značajno za opštinu Teslić i za građane opštine Teslić. Bilo bi jako problematično da nismo usvojili ovaj budžet, ali evo i kroz usvajanje budžeta uspjeli smo da nekim kategorijama damo značajnu pažnju u budžetu opštine Teslić. Istina, još uvijek mi na mnoge stvari različito gledamo, ali ja vjerujem da se razgovorima, kontaktima i sviješću o potrebi šireg društvenog interesa to može prevazići. Koliko su različiti kolosijeci i pogledi načelnika Miličevića i skupštinske većine, predvođene SNSD-om, najbolje oslikava činjenica da nije prihvaćen izvještaj o radu načelnika i opštinske uprave u prošloj godini, kao i ni plan rada za 2019. godinu. Ono što treba reći da postojeća skupštinska većina na čelu sa SNSD-om, koja je kontra meni kao načelniku opštine i tako će ostati i dalje, ne usvajanjem plana rada načelnika opštinske uprave automatski nije usvojila i sa ono što se nalazi u tom planu, a to su neki strateški dokumenti, recimo izrada plana, odnosno strategije energetske efikasnosti opštine Teslić. A to u konačnom znači da ćemo najvjerojatnije ostati uskraćeni za značajne međunarodne grantove, donatarska sredstva koja su vrlo značajna, iznose najčešće i par stotina hiljada evra, a koji bi opštini Teslić, građanima opštine Teslić značajno popravili standard i uslove života. Prošlo je pola godine i objektivno ono što je bilo u tom programu koji je otprilike rađen mnogo ranije, dakle možda krajem prošle godine, ne može se realno provesti, što načelnik nije prihvatio. Naše neke sugestije koje smo mi dali, on nije prihvatio i logičan je to bio slijed stvari da mi taj program rada za ovu godinu prihvatimo. Na dnevnom redu ove sjednice podnesena je sveobuhvatna informacija o nedavnim poplavama koje su zadesile Tesličku opštinu, pri čemu je usvojene sete zaključaka oličene u jednoj grupi hitnih mjera koja se odnosi na zaštitni zid u Stenjaku i ušće Mali u Veliku Usoru, dok se druga grupa mjera odnosi na zahtjeve lokalnom šumskom gazdinstvu da pojača aktivnosti na sprovođenju svih zakonom utvrđenih normi koje se tiču eksploatacije šume i šumskog reda. Također je usvojeni set odluka kojim se pristupa izradi revizije prostorno-planske dokumentacije u takozvanim izbjegličkim naseljima, a sve sa ciljem konačnog rješavanja imovinsko-pravnih pitanja na tim lokacijama.